Sunčano vreme danas u Novom Sadu uz jutarnju temperaturu od 11 i najvišu dnevnu do 26 stepeni. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je visok, 1024 milibara. Sutra u našem gradu pretežno vedro. Jutarnja temperatura biće 11 stepeni, maksimalna dnevna 25. Slab istočni vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje visok, 1024 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu imat ćemo uglavnom sunčano i suvo vreme sa temperaturama na granici i iznad proseka za ovo doba godine. Jutarnje će se u ovom periodu kretati od 11 do 16 stepeni, a najviše dnevne od 25 sutra i u četvrtak do 31 stepen u nedelju. Povoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Izvestan oprez se savetuje srčanim bolesnicima i nervno labilnim osobama.